dokaz da je Smokovac mjesto gdje je Andromaha poslala svoga muža Hektora govoreći mu idite kod Smokava, tamo će vam proći. I dakle, onko. mjesto se zove Smokovac. Gdje je ta loza da? što se vidi kopajući, ono trapljeći, nalazuje novac. Aha. Novac u čup, novac i ratnici na njega. I tako deset godina dok im se ovdje na brdu nije pojavio trojanski Kojanski konj na lijevom je koljenu koji je posle uspjelo se spustiti ga od vestiga ispred grada. Pri čemu pa sve i da nije kad možemo reći da jeste. Kod nas je troja